Iako cijene svih životnih namirnica vrtoglavo rastu posljednjih mjeseci, crnogorski penzioneri i dalje primaju iste penzije. Na sjeveru je više od 20.000 penzionera sa najnižim primanjima, a kako se živi od 145 eura pokušali su da nam približe. Nije lako, tu ima nezaposlenih kod mene dosta, unučade imam, sinova, djece, sve to malo ko radi i sve to od to moje penzije živi. Ja sina na studije, čerka u gimnaziju sa 104 i žena prima 70 eura sa birova. E treba i školovati djecu da budu dobri đaci i da nešto nadamo se od njih. Ali eto, nekako se mučimo i stvaramo. Kako bi se borili za svoj položaj, penzioneri sa sjevera formirali su odbor građana i penzionera koji će danas svoje zahtjeve uputiti vladi i skupštini. Da se najniža penzija od 200 eura po zakonu usvojenom u decembru preinači na 60% najniže cijene rada, to je 270 eura, i da bude u primjeni od januara 2022. godine. Po dva, da se najniža penzija od 270 eura primijeni po modelu najniže zarade iz programa Evropa Sad. Dok se plate povećavaju svima, čak i poslanicima, najugroženija kategorija, penzioneri, kažu, ostaju zaboravljeni na ivici egzistencije. Izgleda da su donosioci ovakvih odluka zaboravili da je skoro 29.000 penzionera na sjeveru, da je preko 20.000 na ivici gladi i očigledno da nas je neko podcijenio, a koliko je naša snaga, to ćemo pokazati na ulici. A na ulice će, kažu, već 1. marta, ako do tada vlada i skupština ne usvoje njihove zahtjeve.